Ukrajinska vojska smatra da je opšta mobilizacija u zemlji neophodna u trenutnoj situaciji, piše američki list Wall Street Journal. Kod nas nema opšte mobilizacije, ali to je neophodno. Ne možemo bez toga, izjavio je za list operator dronova Ukrajinske ratne mornarice. Kako konstatuje autor članka, sukobi na frontu postali su još strašniji za ukrajinsku vojsku. U ovoj fazi sukoba posebno je teško naći one koji žele da se pridruže ukrajinskoj pešadi. Slabljenje podrške Zapada kvari raspoloženje u zemlji i čini borbe na prvoj liniji fronta još više zastrašujućim, navodi se u tekstu. Napominje se da su države NATO značajno smanjile obim vojne pomoći Kijevu, te da Rusija ima veliku prednost u vatrenoj moći na bojnom polju. Ranije predsjednik Ukrajine Vladimir Zelenski izjavio da su vojna komanda i generalštab oružanih snaga Ukrajine na čelu sa Valerijem Zalužnim zatražili od njega da mobiliše još 450 do 500 hiljada ljudi, međutim on još nije odobrio ovu odluku. Također je obećao da neće potpisati zakon o mobilizaciji žena ako ga usvoji parlament, ali je podržao smanjenje donje starosne granice za mobilizaciju sa 27 na 25 godina.